Na polovini smo grejne sezone. U Zaječaru za sada većih problema u snabdevanju toplotnom energijom u oko 3000 domaćinstava priključenih na gradski toplovod nije bilo. Naprotiv, stanari u zgradi u naselju Dva brata kažu da je grejanje ove zime odlično. Na trgu Karađorđe Venac u jednoj lamela zgrade Dva brata skoro 30 godina sa porodicom živi sada penzioner Božidar Živković, koji kaže da je posljednje dve ili tri godine grejanje u njegovom stanu sasvim pristojno. On je zadovoljan temperaturom vazduha i uslugom JKSP-a Zaječar. Grejanje počinje negde oko pola šest, šest sati, kako kad nedeljom možda i u sedam, pa sve do 22 sata uveče. Lepo grejanje, ne mogu tu da se požalimo. Cena je, pa malo mogu reći da je malo jaka, negde 6200 za kvadraturu od 53 kvadrata, na primjer, koje se nalazite u ovom stanu. Mislim da bi mogla da bude malo nešto niža. Zgrada Dva brata greje se toplotnom energijom koja stiže iz kotlarnice kod pivare. U zgradi dve trećine od ukupno 36 stanova greje se preko javnog preduzeća. Do sada su svi zadovoljni grejanjem. Niko nije se požalio. Svi koji su se isključili od grejanja zbog financija, jer mnogi su ostali bez posla, nemaju dovoljno sredstava, inače sigurno da ne bi otišli da se greju električnom energijom, nego bi ostali na centralnom grejanju. U javnom komunalnom stambenom preduzeću u Zaječaru kažu da su od početka grejne sezone do 31. decembra prošle godine potrošili ukupno 1312 tona mazuta, kao i da ovog energenta za sada na zalihama ima dovoljno. Veće probleme sa centralnim grejanjem ne očekuju, a sitnije kvarove koji se dešavaju zbog zastarelosti instalacija otklanjaju u hodu. Na osnovu informacije koje u ovom trenutku imamo i na osnovu svih istraživanja koje smo radili, nekih većih problema sa snabdevenošću mazutom kao i sa dostavom istog ne bi trebalo da bude. Naravno, niko ne može da baš toliko unapred gleda, ali kako sada stvari stoje, naše procene su da do kraja grejne sezone nekih problema većih ne bi trebalo da bude, tako da se nadamo, kao i prethodnih godina, uspešno i ovoj grejnoj sezoni. Ukoliko bude bilo potrebe, Žikić najavljuje da će grejanja biti tokom noći. Inače, ukupan dug svih za grejanje prema JKSP-u Zaječar je čak 276 miliona dinara. Iz ovog preduzeća pozivaju nevredne platiše da izmire svoje dugovanja i iskoriste mogućnost reprograma. U Timočkoj krajini ove zime ima obolelih sa simptomima sličnih gripu, ali virusa gripa na našem području za sada nema, potvrđuju epidemiolozi iz Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru. Od 1. oktobra do maja prate se oboljenja slična gripu u Zavodu za javno zdravlje Timok upravo da bi se znalo kada je počeo epidemijski talas. On podrazumeva da se u kratkom roku javi veliki broj ljudi sa istom ili sličnom kliničkom slikom. U Borskom i Zaječarskom okrugu za sada situacija nije alarmantna. Ukupno gledano, mi smo do sada registrovali 1402 slučaja oboljenja sličnog gripu. Zašto kažem sličnu gripu? Znači, to je na simptomatologiju o kojoj smo govorili. Ali nismo za sada, srećom, imali težih slučajeva i nismo nikod jednog od ovih radili i laboratorijsku potvrdu da bismo to ustanovili, jer kad nešto ide kao što ide grip epidemijski masovno, nesvrsishodno je i neracionalno raditi dijagnostiku kao kod pojedinačnih oboljenja druge vrste. Najveći broj oboljelih ima grad Bor, do sada registrovanih 669, od ovih 1402, a onda ima Zaječarski okrug 324, a u Zaječarskom okrugu prednjači Zaječar sa 248. U odnosu na broj stanovnika, dosta slučajeva zabeleženo je u Majdanpeku, dok iz Knjaževca nije prijavljen ni jedan slučaj. Prema onome što kažu građani Zaječara, sve je pod kontrolom. Ne praktikujem da primam vakcinu, a nisam imao nikakve probleme ove godine sa gripom uopšte. A kod vas u porodici? Ni u porodici niko, ni deca, ni niko, nisu bili bolesni. Da. Nisam imala jer sam primila vakcinu sad kad je bilo vakcinisanje i super se osjećam. Vitamin C, što više limuna, naranđe i voće. To je. To su moji savjeti.
Postoji inače 140 različitih respiratornih virusa koji imaju slične simptome kao grip. Epidemiolozi kažu da je najbolja odbrana od gripa vakcina. Međutim, u svim okolnim gradovima ostale su minimalne količine. Preporuka je da ako ste ove godine zakasnili sa vakcinacijom, ne napravite istu grešku naredne sezone, jer ni provetravanje prostorija ili takozvano podizanje imuniteta neće pomoći kada grip zakuca na vrata. Ponuda za korisnike kartica od 15. do 19. januara. Čokolada Najlepše želje 200 grama 179,90. Kafa C 200 grama 149,90. Knjaz Remix Kruška 1,75 litra 89,90. Voda Mivela 1,5 litar 44,90. Lavita Jabuka 2 litra 89,90. Tekijanka najpovoljnija porodična kupovina. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Brinete za svoje zdravlje zato što ste odgovorni, ali mislite pozitivno. Mi smo tu da brinemo. Dunav osiguranje vam nudi sigurnost i finansijsku zaštitu. Cancer Protection, dobrovoljno zdravstveno osiguranje za slučaj oboljevanja od raka. Osigurajte sebe i svoje najbliže. Dodatna prednost, kontrolni pregled zdravstvene dokumentacije uz pribavljanje drugog lekarskog mišljenja u jednom od svetskih zdravstvenih centara. Besplatan poziv 0800 386 286. Oslonite se na prijatelje. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. U osnovnim školama na teritoriji opštine Majdanpek počeo je upis budućih prvaka za školsku 2019-2020. Godinu, koji će trajati do 1. februara. U prvi razred upisuju se deca koja od početka školske godine imaju najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina, uz napomenu da može da se upiše i dete starije od 7,5 godina, koje zbog bolesti ili drugih opravdanih razloga nije upisano u školu. Od dokumentacije za upis potreban je zahtev roditelja, izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o završenom pripremnom predškolskom programu, kao i dokaz o zdravstvenom pregledu deteta. Na parcelama koje su zasijane pšenicom protekle jeseni, pšenica još uvijek nije nikla. Razloge ovoj retkoj pojavi treba tražiti u nedovoljnoj količini vlage u zemlji u vreme jesenje sete prošle godine. Na parcelama koje se svake godine seju pšenicom u Zaječarskom kraju, od 15.000 hektara zasejana je tek trećina. Razloge treba tražiti u maloj količini vlage u zemljištu, posebno u septembru i oktobru, kada je palo svega 16 litara po metru kvadratom, dok višegodišnji prosjek prelazi 80 litara. Tako da poljoprivrednici nisu mogli ući u njive mehanizacijom, lakim traktorima koje posjeduju. Da nevolja nikad ne dolazi sama, pokazalo je i slabo nicanje u decembru i januaru, prouzrokovano osušenim površinskim slojem zemljišta u vreme setve. Ovo je nešto što se stvarno retko dešava, da mi usled velikih količina padavina koje smo imali u toku leta došli do sabijanja tog oraničnog sloja. Na našem terenu vrlo mali broj proizvođača ima tzv. Teške traktore kojima su mogli da razbiju taj nabijeni sloj zemljišta i da izvrše pravovremenu pripremu zemljišta i setvu. I naravno nakon setve jednostavno nije bilo dovoljna količina padavina u tom prizemnom sloju, znači 5 do 8 cm gde su ulagali seme, nije bilo dovoljna količina, tako da seme miruje ispod ovog snežnog pokrivača u ovom trenutku i očekuje se da nakon, da negde sa povećanjem temperatura i zemljišta, znači negde u februaru pa i martu, dođe do, ako nije došlo do propadanja seme, do naglog bujanja i vrlo brzog prelaska iz jedne faze, odnosno fenofaze razvića u drugu. Ono što celu priču čini neobičnom jeste i činjenica da je prošle vegetacione sezone od oktobra 2017. do septembra prošle godine palo 820 litara po metru kvadratnom, što je skoro 250 litara više od dugogodišnjeg proseka. Više padavina od proseka bilo je i u kalendarskoj 2018. godini, kaže Goran Nešić iz meteorološke stanice u Zaječaru, ali raspored padavina bio nepovoljan. Od januara do januara imali smo, da kažem,
puni kapacitet padavina. U Zaječaru je otprilike padavine se, ukupna količina padavina se kreće od 560 do 650, 620. Ove godine smo imali malo, nešto malo više, ukupno 660,1. Znači nešto malo više od nekog, da kažem, proseka. 2018. je bila jedna, što se poljoprivrede tiče, jedna dobra godina. Znači puno vlage u zemljištu. Što se tiče ukupne vlage, inače raspored po vegetativnom periodu već je možda, kažem, u nekim momentima kad je trebalo, nije bilo. Znači generalno meteorološki gledano godina je u fulu, znači imala je dosta velike količine padavina. 660 je malo više od proseka. Jedno je sigurno da će prinosi biti smanjeni, pa je zato preporuka poljoprivrednicima da obrate pažnju na zaštitu useva od bolesti štetočina i korova uz obaveznu prihranu čim to vremenski uslovi dozvole. U akciji dobrovoljnog davanja krvi, koju su danas zajednički u Radulbegovom konaku organizovali Crveni krst Zaječara i Služba za transfuziju krvi iz Niša, prikupljeno je 77 jedinica krvi. Ovo je prva ovogodišnja akcija, a naredna je najavljena za 30. januar. Smanjenje marži za nabavku namirnica i troškova za pozajmice neke su od izmena u radu Udruženja penzionera grada Zaječara. Novo privremeno rukovodstvo do izbora u aprilu nastoji i da olakša socijalnu situaciju naših najstarijih sugrađana. Zaječar ima oko 18.000 penzionera, jedan deo njih, 2.700, članstvo je Udruženja penzionera. Nedavne promene na čelu ove organizacije dovele su i do izvesnih izmena u radu, koje su članovi pokretali ranijih godina, ali prethodno rukovodstvo nije imalo sluha za to. Članovi sa najnižim primanjima dobili su jesenas jednokratnu pomoć, a osim toga ima i pogodnosti za članstvo. Smanjili troškove poslovanja na pozajmice koje dajemo svakog meseca sa 8% na 6% i mislimo da smo time postigli na neki način zadovoljavajuće pozitivno razmišljanje članstva, jer uvek se to provlačilo kroz priču, kroz diskusije da se ti troškovi smanje. Marža, da tako kažem, ili prosto je rečeno zarada na prodaju namirnica praktično će biti ukinuta. Mi ćemo namirnice, kao što je recimo sada piletina, ovo, samo ćemo na to morati da obračunava onaj obavezni deo za PDV. Klub penzionera pri udruženju, renoviran 2015. gotovo da je bio prazan do skoro, jer je prethodni predsednik zabranio bilo kakve društvene igre. Članovi su prestali da dolaze, ali sada se ponovo vraćaju u klub koji radi od 10 do 15 sati, ima napitke po povoljnim cenama i nije zatvorenog tipa. Volim da se družim, dolazim ovde sa drugarima, popijem, igramo domine, razumete. Tako da nam prođe penzionerski dan i fino, lepo, preko penzionerskog kad nam treba nešto, mi upisujemo, tu ljudi su ljubazni ovde, dobri ljudi, sve to znači funkcioniše kako treba. Da udruženje treba da bude u službi penzionera, ono je čime se rukovode u narednom periodu i napominju da su njihove prostorije otvorene za razne sastanke, druženje ili bilo kakav vid okupljanja koje organizuju predstavnici mesnih organizacija penzionera, aktivi, sekcije ili komisije. U posljednje vreme gosti iz celog sveta koji dolaze na Staru planinu često se opredeljuju za boravak u selu Kalna, koja se nalazi u podnožju same planine. Zbog tih turista većina domaćinstava opredeljuju se za bavljanje seoskim turizmom. Turizam se u selu Kalna u poslednjih nekoliko godina razvio zbog gostiju koji sve više posećuju Staru planinu. Vila Bogdanović je jedna i od posećenih u ovom selu, a domaćini kažu da se trude da na svaki način udovolje turistima. Što se tiče naše ponude, ona je ostala klasična, znači mi smo već tu toliko godina i već smo, da ne kažemo, prekaljeni radnici u turizmu. Nekada je to malo drugačije, sam ja razmišljao taj seoski turizam. Ovo polako odlazi od seoskog turizma, ali je u turizmu, znači turizam na selu. A pravog seoskog turizma u Srbiji možete prebrojati na prste. Zna se šta je seoski turizam, domaćinstvo poljoprivredno sa nešto malo turističke ponude, aktivnosti na selu, a toga više nema, vidite da se sela gase. Moja je uloga kuvanje, spremanje hrane, tako da pomažem i mužu kad bude trebalo da se sprema, sobe da se spremaju, tako, ali
mahom ja spremam hranu. Etno selo Stara planina otvoreno je pre 2 godine i oni imaju bogatu ponudu za sve posetioce. Kod nas ima večere, ima muzika uživo, onda idu na Babin zubine, na vodopade, Kamenica, manastiri i tako obilaze. Imamo kafić za stoni futbol, bilijar, bazen u pripremi i tako, igralište futbalsko. Da ovo selo ima potencijala kada je turizam u pitanju, potvrdili su nam ovi ugostitelji. I oni kažu da je sve više ljudi iz celog sveta koji su zainteresovani za Staru planinu. Za treći put smo tuka. Treći put smo ovde. Išli smo i na druga mesta, ali se opet vraćamo tu. Mnogo nas lepo dočekuju. Primaju nas kao prijatelje i mnogo nam je lepo. Tu prijatelji i se čustvame mnogo hovo. A mi čustvam se kao v kršti. Osjećam se kao kod kuće. Ljudi su prijatni, ljubazni i znaju kako treba da se ponašaju, kako bi se mi osjećali lagodno. Sve je prekrasno. I svičko da je prekrasno. Sa svih strana dolaze, naši iz svih krajeva. Stranci nam dolaze, Bugari su već tu kao blizu, ali dolaze Englezi, Šveđani, Nemci, iz Australije smo imali, iz Irske, iz svih zemalja, da ne nabrajam, dolaze nam mnogo gosti i svi su zadovoljni. Web platforma Visit East Serbia organizuje fotokonkurs Istočna Srbija Avantura, koji je otvoren od 30. januara. Autori mogu poslati najviše 5 svojih fotografija koje predstavljaju doživljaj avanture u Istočnoj Srbiji u inbox ili na mail office@visitestserbia.rs. U finalni krug glasanja ući će 20 najboljih fotografija, a pobednik će biti autor fotografije koja dobije najviše lajkova. Nagrada je unikatni ranac spreman za avanturu. Odabrane fotke bit će objavljene na sajtu Visit East Serbia i u specijalnoj blog priči Top avanture Istočne Srbije. Konkurs za 17. međunarodnu izložbu žene slikari 2019. koja se održava u Majdanpeku otvoren je do 22. marta. Mogu se slati radovi iz oblasti slikarstva, digital arta, crteža, grafike, skulptura, a mogu učestvovati umetnice iz Srbije i inostranstva sa po 2 rada. Radovi se dostavljaju lično ili poštom, a kotizacija za učešće iznose 1500 dinara. Odluka žirija biće objavljena 8. aprila, a svečano otvaranje ovogodišnje izložbe Žene slikari je 20. aprila. Organizator je Centar za kulturu Majdanpeka. U Narodnom pozorištu Timočke krajine Zoran Milović u Zaječaru u petak 18. januara na programu je predstava za decu Crvenkapa, koju je po tekstu Braće Grim režirao Dobrin Mirčev. U komadu igraju Ana Tanasković, Nataša Petrović, Miloš Đurišić, Vladimir Milošević i Predrag Grbić. Početak je 18 sati, a ulaznica je 150 dinara. U istočnoj Srbiji sutra sunčano i toplije, dok će tokom jutra biti mraza. Minimalna temperatura od -4 do 0 stepeni, maksimalna dnevna od 3 do 9 stepeni. U Zaječaru prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano. Temperatura ujutru -1, a u najtoplijem delu dana 7 stepeni. I u Majdanpeku sunčano i toplije, temperatura između -4 i +3 stepena.